A ovdje je još jedno gnjezdo i još jedno jaje. Mislila sam da ovdje neće biti jaja. Evo ga, jajce. Jer im je zgodnije, nekako više ne su u onim drugim gnjezdima. Ovo je treće gnjezdo, znači ovo je jedno gnjezdo. Oni ovdje gore popnu se po škalicama. Tu gore spavaju i preferiraju biti tu gore. I to je jedan pjetao koji, eto, baš čerupa ovdje jednu kokoš. To je rezultat. Gola pozadina i sva kokoš je raščerupana. To je loše. I tu su druga dva gnjezda sa kokom unutra.